Polaganjem vijenaca i cvijeća ispred zgrade Ministarstva unutrašnjih poslova te svečanom akademijom, policajci u Tuzlanskom kantonu su obilježili 22. maj, dan policije Tuzlanskog kantona. Gospodo policajci, pozdrav! Dan policije Tuzlanskog kantona obilježen je postrojavanjem jedinica za specijalnu podršku i jedinica za javni red i mir na Trgu Slobode u Tuzli, a ceremonija je nastavljena defileom jedinica do sjedišta zgrade MUP-a Tuzlanskog kantona, gdje su položeni vijenci i cvijeće ispred spomen obilježja policajcima stradalim u agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Policijski posao je težak i odgovoran i nije ga nimalo lako obavljati. Stvorili smo potrebne sigurnosne uslove da se Tuzlanski kanton, odnosno građani, osjećaju sigurno, kazao je Dževad Korman, direktor uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Odgovorno tvrdim da u ovom trenutku, dakle, građani Tuzlanskog kantona mogu biti potpuno sigurni. Mi smo spremni da odgovorimo na sve izazove koji budu pred nas postavljeni. U tom smislu mi se kontinuirano obučavamo i opremamo. Vlada Tuzlanskog kantona je prepoznala značaj i ulogu policije u Tuzlanskom kantonu i u tu svrhu izdvojila značajna sredstva radi materijalno-tehničkog opremanja u narednom periodu. Premijer vlade Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić je iskazao poštovanje za sve policijske službenike, a ujedno je i čestitao Dan policije. Vlada Tuzlanskog kantona putem resornog ministarstva unutrašnjih poslova čini dodatne napore kako bismo obezbijedili ono što je potrebno, to su uslovi ministarstva unutrašnjih poslova i upravi policije da na adekvatan način dođemo do jednog zajedničkog cilja, a to je najviši mogući stepen sigurnosti građana i njihove imovine. Ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Hajrudin Mehanović je ovom prilikom istakao važnost i doprinos policije u odbrani Bosne i Hercegovine ratnih 90-ih, te napomenuo da je naša policija danas spremna odgovoriti svim izazovima vremena. Mi danas obilježavamo i proslavljamo i 30. godišnjicu prijema Bosne i Hercegovine u Ujedinjene nacije i isticanje naše zastave pred tom najznačajnijom organizacijom i kao što je MUP Tuzlanskog kantona te 92. godine stao u odbranu ove zemlje, mi danas želimo da pošaljemo poruku svima onima koji bi eventualno u budućnosti imali želju i volju da ponovo krenu nekim scenarijima koji nisu prihvatljivi, da će MUP Tuzlanskog kantona biti na raspolaganju svim patriotskim snagama i očuvanju kako integriteta Bosne i Hercegovine, tako i ovih svojih redovnih poslova, zaštite lične imovinske sigurnosti svih građana Tuzlanskog kantona. Dan policije Tuzlanskog kantona obilježava se od 1997. godine, kada je osnovano Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Za Sahar televiziju iz Tuzle, Refik Topić.